Pod sloganom Budi i ti IT u organizaciji regionalnog tima podrške za nauku, obrazovanje i umjetnost No Tima 14. i 15. marta u hali sportova ADA u Ćupriji bit će održan 7. regionalni sajam obrazovanja No Fest 2019. Prvi sajamski dan rezervisan je za predstavljanje fakulteta i visokih škola kojih će ove godine biti više od 40, dok će drugog dana manifestacije svoju priliku za prezentaciju imati sve srednje škole iz Pomoravskog okruga i neke specijalizovane srednje škole iz cele Srbije. NoFest se u proteklih 6 godina afirmisao kao manifestacija koja zainteresovanim posetiocima čini dostupnim detaljne informacije o programu i načinu rada željenih škola i fakulteta, a izlagačima omogućava neposredni kontakt sa potencijalnim studentima i njihovim roditeljima. A što se tiče maturanata srednjih škola, bitno je zato što će moći da iz iskustva nekih studenata saznaju koliko bodova je potrebno za upis, otprilike, šta se to uči, način rada, bodovanja, ispita i različitih stvari što su njima jako bitni za pohađanje fakulteta. Što se tiče osnovaca, ja se sećam, ja kad sam bila osmi razred osnovne škole, da je to bio veliki stres i za mene i za roditelje i da prosto u to vreme nismo znali, nismo bili dobro upoznati sa ponuđenim srednjim školom u Pomoravskom okrugu, a NoFest je prava prilika da se to promeni i da današnji ovi naši osnovci mogu da vide šta im se to nudi u Pomoravskom okrugu i šire. Za roditelje, zato što može, kao što sam pomenula, realno da im se prikaže šta je to bitno za upis, način rada, ocjenjivanja u toj školi, šta naravno šta posle, ako su stručne škole u pitanju, mogu da rade sa tom školom. U skladu sa temom sajma, na NoFestu 2019 bit će održan niz zanimljivih predavanja, panel diskusija i radionica koje za fokus imaju oblast računarstva i IT tehnologije. 14. marta o 11 sati kroz svet kompjutera sprovešće nas Nađa Obradović iz kompanije Quantox Technology. Od 12 sati o superkompjuterima govorit će profesor dr. Miloš Ivanović sa Prirodno-matematičkog fakulteta iz Kragujevca, a od 13 sati moći ćemo da se upoznemo sa značajem obrazovanja i mogućnostima zapošljavanja u IT sektoru na panel diskusiji Budi i ti IT. Drugog dana, 15. marta, bit će održana predavanja i prezentacije na temu integrisanog pristupa nastavi, novih tehnologija u obrazovanju, primenjene fizike i elektronike i upotrebe Lego robotske ruke. Od prvog dana prvenstveno bit će predavanja za učenike. Govori se o IT industriji, IT sektoru, mogućnosti zapošljavanja, šta to nudi programiranje za sve one učenike koji, a veliki broj učenika će upisati fakultete gde se izučava programiranje, kako zapravo izgleda život jednog programera u Srbiji i šire. Drugog dana biće isto predavanja, međutim mislim da više za nastavnike, isto IT sektor, odnosno uvođenje IT tehnologije u školstvo. Sve sajamske aktivnosti na NoFestu 2019 održavat će se u vremenu od 10 do 16 sati. Ulaz za sve posetioce je besplatan, a za organizovane posete učenika iz Paraćina i Jagodine također je obezbeđen besplatan prevoz autobusima kompanije Eurolin.